U nastavku programa zdravlje je u fokusu. Pričamo o gastro problemima, ali pričamo i o nekom, ajmo reći, novom aspektu kada je riječ o razvoju ove grane medicine među stručnjacima iz tih oblasti. Tako da ćemo najaviti dva velika događaja koji će uslijediti narednim danima. Dakle, prvi međunarodni kongres gastroenterohepatologa Crne Gore i drugi kongres endoskopskih sestara i tehničara Crne Gore sa međunarodnim učešćem. Tako da tim povodom naši gosti danas su dr. Damir Muković, koji je internista, gastroenterohepatolog, ali i sekretar ovog udruženja. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Sa nama je Vedran Čortan, visoki medicinski tehničar, koji je član ovog udruženja endoskopskih sestara i tehničara. Dobar dan i hvala na pozivu. Dakle, uvijek radujem kada imamo mogućnost da najavimo nešto što je novo, nešto što podrazumijeva i nova saznanja za vas. Sigurna sam i edukaciju, ali i mogućnost da i građani Crne Gore budu u toku sa tim šta se zapravo dešava kada je riječ o kompletnoj toj grani medicine, odnosno specijalizaciji vašoj. Kako, ajmo prvo da ispričamo priču o kongresu. Prvi je, dakle, ove godine. Samo udruženje postoji već godinama. Šta znači to što baš u ovoj godini imate mogućnost da se okupite i da je on i međunarodnog karaktera? Prvo želim da se zahvalim vama i vašoj televiziji što ste prepoznali bitnost ovoga događaja i pozvali nas da gostujemo u vašoj emisiji. Da pozdravim vaše cijenjene gledaoce. Gastroenterologija je grana koja stalno napreduje, ne samo kod nas, nego u globalnom nivou. Ono što je bitno za sve struke, odnosno sve specijalnosti unutar interne medicine, ali i unutar čitave medicine, je kontinuirana edukacija. Bez kontinuirane edukacije i bez praćenja praktično novih saznanja u medicini, koja danas jako brzo dolaze i koja na godišnjem nivou se praktično mijenjaju, mi ne možemo da pratimo naše pacijente adekvatno, ne možemo da ih liječimo adekvatno, tako da je jedna kontinuirana edukacija praktično neophodna jednom ozbiljnom ljekaru koji pokušava da radi svoj posao kako treba. Ove godine Udruženje gastroenterologa Crne Gore pravi svoj prvi međunarodni kongres gastroenterohepatologa. Ono što moram da izdvojim kao ogromnu značajnost je što je profesorka Smolović Brigita, naš gastroenterolog, na čelu našeg tima zajedno sa mnom i našim organizacionim odborom uspjela da organizuje kongres. Uspjeli smo praktično da sazovemo ogroman broj eminentnih stručnjaka i profesora iz čitavog svijeta koji su praktično omogućili da veliki broj stručnjaka iz našeg regiona, ali iz evropskih zemalja bude prisutan na našem kongresu, a time smo omogućili da naš kongres dobije epitet međunarodnog i kao takav je praktično i registrovan od Ljekarske komore Crne Gore. S druge strane, ovo će biti prvi kongres koji je medicinski u Crnoj Gori od sticanja njene nezavisnosti, a koji je akreditovan od Evropske agencije za kontinuiranu medicinsku edukaciju. Tako da moram bez lažne skromnosti da kažem da je ovo jedan od do sada najozbiljnijih kongresa medicinskih organizovanih u Crnoj Gori. S obzirom na to da je vaš kongres već drugi put, je li tako, se organizuje, znači da je prvi, sigurno sam donio neko zadovoljstvo u tom smislu, organizacionom, saznajnom. Kako komentarišete mogućnost da organizujete nešto što je tog ranga i šta to u stvari znači za vašu profesiju? Pa jeste, kao što ste rekli, prvi naš kongres je donio dosta pozitivnih komentara od kolega iz regiona. Pomenut ću samo da smo se mi kao endoskopsko udruženje sestara i tehničara Crne Gore osnovali 2017. godine u septembru i samo nakon mjesec dana postali smo ravnopravan član SGN-e, odnosno Evropske organizacije endoskopskih asistenata, odnosno tehničara i sestara. Na drugom našem kongresu prisustvovat će negdje oko 90 učesnika. Prikupili smo dakle predavače kako iz država iz regiona, tako i iz inostranstva. Posvetit ćemo se temama odnosno ključne teme će biti oko upalnih bolesti crijeva, oko same endoskopije, oko hepatologije i bronhoskopija. Tu ćemo naravno razmijeniti naše iskustva između sebe i naučit ćemo neke nove vodiče i smjernice iz spomenutih oblasti.
Ako uzmemo u obzir to da ste kao tehničari i kao medicinske sestre posvećeni određenom pravcu medicine, koliko u Crnoj Gori generalno imate mogućnost za napredak, za edukaciju, za osposobljavanje da rukovodite upravo tim sektorom? Pa da, generalno u Evropi, da kažem i u svijetu, na godišnjem nivou izlaze nove smjernice i novi vodiči i mi kao, ajde da kažem, savjesni endoskopski tehničari i sestre moramo da pratimo to i da budemo u korak sa tim novim smjernicama i samim tim tako jačamo, odnosno napredak same procedure u kojoj učestvujemo. Koliko smo u mogućnosti? Pa mogućnosti smo koliko nam dozvoljavaju Sistemi i sve što tako je. Doktore, s obzirom na to da ste i saradnici sa ovim predstavnicima drugog udruženja, kako vi gledate na mogućnost edukacije i šta zapravo za vas predstavljaju i znače kao desne ruke, kao saradnici, glavni ljudi koji su osposobljeni za određenu granu medicine, odnosno nešto što je vaša specijalizacija? Sad ću da vam kažem, mi kao gastroenterolozi smo praktično doktori koji svakodnevno borave, najveći svoj dio radnog vremena borave u endoskopskim salama, odnosno u salama gdje izvodimo naše dijagnostičke, terapeutske, interventne procedure uz pomoć endoskopa, odnosno aparata koji nam omogućavaju pregled digestivne cijevi pod praktično kamerama koje uvedimo posebnim sondama u naše digestivne cijevi, ali bez pomoći naših tehničara i bez međusobne saradnje apsolutno ne bismo mogli da zamislimo ni jednu proceduru, ni dijagnostičku, ni terapijsku. Gastroenterologija je timski posao, kao i većina stvari u medicini. Bez dobrog tima, bez organizovanog tima, prije svega dobro edukovanog, apsolutno ne možete postići zadovoljavajuće efekte. Tako da edukacija doktora bez edukacije srednjeg medicinskog kadra, to je tehničara i visokog medicinskog kadra koji pripada endoskopskim tehničarima, je nemoguće zamisliti jednu dobru endoskopsku salu i organizovati endoskopski posao na svakodnevnom nivou. Pokušavamo da edukaciju doktora i edukaciju srednjeg kadra praktično držimo na istom nivou, jer ukoliko ja se edukujem za jednu proceduru kao subspecijalista gastroenterohepatologa, nemam adekvatnog tehničara koji može sa mnom zajedno da izvede tu proceduru, ja praktično nisam napravio ništa, niti kuća u kojoj ja radim. Tako da jedni bez drugih ne možemo. Tim je nešto što uvijek pobjeđuje. Pojedinac je u medicini uglavnom nebitan. I ono što će mu i biti negdje poenta našeg kongresa je timski rad između srednjeg kadra i doktora. Zbog toga smo praktično i zajedno organizovali kongres pod istim okriljem, praktično u iste dane, na istom mjestu, kako bismo približili praktično ne samo na naučnom, već i na tom socijalnom nivou i uspostavili prisnije kontakte i saradnju i sa endoskopskim tehničarima i sa doktorima iz regiona i iz Evrope. Moram samo da vas da kažem i da napomenem da našem kongresu doktora gastroenterohepatologa će prisustvovati oko 250 do 300 ljekara. Od toga imamo 70 fakultija, odnosno predavača i moderatora koji dolaze iz stranih zemalja, preko Kanade, Izraela, Njemačke, Austrije, Francuske. Imamo praktično ozbiljne profesore koji na svjetskom nivou drže predavanja iz gastroenterohepatologije i to je u stvari privuklo ogroman broj ljekara iz regiona i Evrope koji su uplatili kotizacije i koji će biti naši gosti na našem kongresu. Dakle, Bečić je od 9. do 11. juna. Kako komentarišete Crnu Goru kada govorimo o problemima sa bolestima koje dolaze iz tog spektra? Ako uzmemo u obzir, to rekli ste i sami, rekli ste i vi, da medicina napreduje skoro svakodnevno, da su stalno tu neke nove metode rada, mogućnosti, oprema. Gdje je Crna Gora? Pa moram da vam kažem nešto što, ako pogledate, Crna Gora je od 2006. godine nezavisna država i na tom polju je u gastroenterologiji od 2006. godine do danas urađeno dosta. Imamo, naravno, uvijek prostora za unapređivanje, ali ono što moram da kažem da Klinički centar Crne Gore danas posjeduje savremenu aparaturu koja se koristi svugdje u svijetu.
da se u kliničkom centru Crne Gore danas izvode najsavremenije, najteže endoskopske procedure liječenja različitih bolesti endoskopskim procedurama, da se radi jedna ozbiljna metoda poput endoskopske retrogradne holangiopankratografije, odnosno RCP-a, uz pomoć profesora koji dolazi iz Beograda, da svakodnevno pokušavamo da usavršimo praktično naše endoskopske procedure, ali i da negdje težimo ka tome da povećamo broj subspecijalista na našem odjeljenju, što će nam vrlo vjerovatno u skorije vrijeme omogućiti i pretvaranje, nadamo se, našeg odjeljenja u jednu veću organizacionu cjelinu kakva je klinika za gastroenterohepatologiju, što će dati vjetar u leđa praktično svima nama i omogućiti nam neko dalje usavršavanje, malo veći komfor u svakodnevnom poslu i samim tim omogućiti većem broju ljekara da radi na našoj klinici. Je li vaša specijalizacija atraktivna danas mladim ljekarima? Medicina postaje sve manje atraktivna među mladim ljudima. Ja sam i asistent na našem medicinskom fakultetu u Podgorici. Nažalost, ono što moram da kažem da zadnjih par godina osjećamo, naročito posle COVID pandemije, sve manji broj zainteresovanih mladih ljekara da uzimaju specijalizacije. Da li je to uticaj samo COVID pandemije i tih teških momenata kroz koji su doktori i srednji medicinski kadar prošli, ili je to jedno loše globalno stanje doktora, ne samo kod nas, nego i na svjetskom nivou, to ćemo vidjeti, ali svakako neko ko voli medicinu i ko želi da se bavi ovim poslom, nisu mu motivi ni novac, ni neki drugi, već samo želja da se pomogne pacijentu i da se svakodnevno pomoću svog rada i znanja nekome produži, uljepša život i da se neko praktično obezboli i ostane bez muka zahvaljujući vašem znanju. Koliko su, mislim, laički gledano, svi mi znamo ljude koji imaju s vremena na vrijeme probleme koji su tog tipa, ali koje su to najčešće bolesti sa kojima se susrećete i koje su najučestalije, ajmo reći, u društvu? Gastroenterologija je jedna jako široka grana, podrazumijeva praktično liječenje svih bolesti unutar trbuha, odnosno praktično svih bolesti koje pogađaju sistem organa za varenje, gdje spadaju cijevasti organi od želuca, tankog, debelog crijeva preko žučnih puteva, jetre, pankreasa. Tako da ogroman broj bolesti na ogromnom broju organa liječimo i posle kardiologije praktično imamo najširi spektar, odnosno najveći broj pacijenata na svakodnevnom nivou. Najčešće što mi sa čim se srećemo je veliki broj funkcionalnih bolesti. To su prije svega dispepsije, potom iritabilni crijevni sindromi koji su najčešći. Oko 60% pacijenata koji se nama javi u stvari ima funkcionalne poremećaje na nivou digestivnog trakta koji mogu da budu povezani sa različitim stilovima života, neurednim stresom, brzim uslovima života, uzimanjem brze hrane i praktično načinom današnjeg života koji dovodi praktično do prenosa svih tih loših navika na određenu simptomatologiju koju ispoljavaju naši pacijenti. Međutim, ona druga manja polovina, tako da kažem, odnosno nekih 30 do 40% su pacijenti koji imaju jako ozbiljne bolesti preko krvarenja, preko insuficijencija jetrine funkcije, različitih bolesti pankreasa do nažalost malignih bolesti svih ovih organa koje sam spomenuo. Tako da imamo jednu jako široku paletu bolesti i različitih pacijenata od najmlađih do najstarijih koji zahtijevaju svakodnevnu našu pažnju. Nažalost, danas imamo u porastu bolesti maligne koje pogađaju digestivni sistem, sve je veći broj mladih ljudi koji oboljevaju od malignih bolesti, tako da smo i s te strane obavezni da unaprijedimo naš sistem liječenja, našu gastroenterologiju u Crnoj Gori i da se nadamo da će
ti naši postupci dati rezultata. S tim u vezi moram pomenuti da se u našim endoskopskim kabinetima odvijaju skrininzi kolorektalnog karcinoma. Znači, mi smo ljudi koji rade praktično na otkrivanju ranom neprepoznatih malignih bolesti debelog crijeva, tako da i na taj način pokušavamo da doprinesemo javnom zdravstvu. Mi ćemo, mislim, nadam se zaista da ćemo imati priliku da vas ponovo ugostimo negdje, jer mislim da je ovo tema koja zaista zaslužuje da više detalja čujemo, da čujemo o prevenciji. Ona je sigurno sam vrlo važna u toj priči. Eto, pominjate i te maligne bolesti kojih je vrlo često sve više. Sigurno da postoje neki pokazatelji koji bi i parametri koji bi dobro bilo da znamo, da bismo mogli na vrijeme povesti računa o tome. Danas nemamo vremena i danas je tema kongres, tema je svakako kongres, ali bit će prilike, vjerujem, da nam ponovo dođete. Kako su očekivanja od kongresa? Pa očekivanja su, iako sam istakao malo prije da je prvi kongres prošao više nego očekivano dobro, ja se nadam da će ovaj proći još bolje i da ćemo vrlo brzo, to jest naredne godine, organizovati treći kongres. I oni su međunarodnog karaktera kao što je i ovaj za ljekare. Tako je. Odakle će biti kolege tehničke? Dakle, učesnici i predavači koji dolaze na naš kongres, to jeste na dio endoskopskih asistenata, odnosno sestara i tehničara, bit će, znači, uglavnom iz regiona, iz država regiona, ali dolazit će iz Evrope. Imamo predstavnika koji je u bordu SGN-e, te Europske asocijacije, koji će biti jedan također od predavača. Dakle, dolazit će, znači, iz inostranstva i... Svaka čast, dakle, i na organizaciji i na tome što postoje udruženja tog tipa koje sigurno sam mogu da donesu dobro svima nama u Crnoj Gori. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Hvala vam. Hvala.